Artiljerijsko-raketne jedinice za protivvazduhoplovna dejstva koja učestvuju na združenoj taktičkoj vežbi Vihor 2024 realizuju intenzivne vežbovne aktivnosti i uvežbavanja za izvršavanje zadataka u borbenim operacijama Vojske Srbije. Raketni divizioni iz vežbajućih sastava u ovoj etapi realizuju taktičke radnje na maršu i posedanje rezervnih vatrenih položaja kako bi zauzele efikasan borbeni raspored za protivvazduhoplovnu odbranu teritorije i sopstvenih snaga, dok deo jedinica izvodi obuku na matičnim lokacijama. Akcenat je na primeni načela propisanih taktikom upotrebe jedinica i uvežbavanjima borbenih posluga u pripremi i izvršenju gađanja ciljeva u vazduhu. Obuka se izvodi na gotovo svim protivvazduhoplovnim sistemima u naoružanju Vojske Srbije u sadejstvu sa jedinicama vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja i lovačkom avijacijom. PVO snage predstavljaju važan deo borbene komponente koji u uslovima masovne upotrebe daljinski pilotiranih vazduhoplova i drugih sredstava za napad iz vazduha imaju izuzetan značaj za uspeh vojnih operacija, pa se njihova visoka osposobljenost i integracija u jedinstven sistem nameću kao imperativ.